Na Filozofskom fakultetu u Sarajevu opremljena učionica za izučavanje japanskog jezika i kulture. Vlada Japana je finansirala ovaj projekat. Broj polaznika izučavanja japanskog jezika i kulture je zadovoljavajući. U protekloj godini Filozofski fakultet u Sarajevu završio je projekat pripremanja učionice za rad sa studentima koji izučavaju japanski jezik i kulturu. Projekat je finansirala vlada Japana posredstvom ambasade u Bosni i Hercegovini. U prethodnom periodu izvršeni su neophodni građevinski radovi na uređenju prostorije unutar zgrade, a nakon toga opremanje učionice savremenom informatičkom i komunikacijskom opremom. To je jedan od dugoročnih projekata Filozofskog fakulteta koji se već nekoliko godina realizira. Mi smo zadovoljni brojem polaznika i dakle njihovim ostvarenim rezultatima i taj naš zajednički trud je prepoznala i vlada Japana koja nas je podržala projektom kojim je opremljena učionica u kojoj se sada nalazimo. U martu ove godine planirana je zvanična promocija i otvaranje informatičkog kabineta kako bi studenti bili u mogućnosti koristiti savremenu tehnologiju i u direktnoj komunikaciji sa profesorima s partnerskih univerziteta u Japanu raditi na realizaciji zacrtanih ciljeva i zadataka. Nalazimo se u novom kabinetu za izučavanje japanskog jezika i kulture na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Radi se o novoopremljenom kabinetu koji je kao projekat završen u ovoj godini uz podršku vlade Japana i ima za cilj omogućiti bolji nastavno-pedagoški rad svih nastavnika i saradnika na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, a u cilju boljeg prezentiranja naših nastavnih sadržaja. Projekat je realiziran u protekloj godini i planiramo otvaranje ovog kabineta u martu, dakle u okviru manifestacije i aktivnosti koje koordiniramo zajedno sa ambasadom Japana u Bosni i Hercegovini. Ovo je još jedan od rezultata zajedničkog rada sa partnerima koji podržavaju ono što se kroz nastavno-naučni proces realizira na Filozofskom fakultetu. Otvaranje ovog kabineta je još jedan korak naprijed u ostvarenju naših ciljeva, a to je omogućavanje studentima Filozofskog fakulteta u Sarajevu nesmetanu realizaciju nastavno-naučnog procesa, naročito s obzirom na činjenicu da smo u protekloj pandemijskoj godini svi na Univerzitetu u Sarajevu praktično bili primorani, da tako kažemo, realizirati nastavne procese u online formatu. Dakle, i sada uz ovu novu opremu koju imamo na Filozofskom fakultetu, nadamo se da ćemo je koristiti i u normalnim uvjetima, ali i uvjetima na koje budemo prisiljeni. Aktivnosti koje se implementiraju pokazuju opredjeljenost da se razvija Filozofski fakultet, te da on uz sve druge infrastrukturne kapacitete koje ima na raspolaganju stavi u službu boljeg obrazovanja u Bosni i Hercegovini.